Mi smo danas sa vladom Zeleničko-Dobrovskog kantona potpisali sporazum o prijemu 22 pripravnika asistenta sa Birova za zapošljavanje ZDO kantona i ja se iskreno zahvaljujem vladi ZDO kantona što je prepoznala potrebu i opredjeljenje da primamo nove kadrove, da jačamo naš univerzitet i još jedan put čestitka za ovakvo opredjeljenje jer prije mjesec dana su nam isto tako dali saglasnost za prijem 7 asistenata i vjerujem da ćemo mi opravdati ovo povjerenje koje su nam ukazali, da će se djeca koja se nalaze na birovu za zapošljavanje prijaviti na naš konkurs i početi svoj životni vijek na Univerzitetu u Zenci. Kazali ste da do sada nikada nismo imali situaciju da primamo 30 asistenata gotovo u jednom trenutku. Da, ovo je prvi put u istoriji Univerziteta u Zenci da se u roku od mjesec dana primi skoro 30 mladih kadrova. To je jedan veliki potencijal i ja se nadam da će djeca prepoznati potrebu i značaj razvoja univerziteta, a ujedno i da ostanu u ovoj državi Bosni i Hercegovini. Kako smo zamislili ovaj zapisno da ta djeca prepoznaju. Evo, potpisan je ugovor sa službom za zapošljavanjem i Univerzitetom u Zenci. Vezan je za sufinansiranje nezaposlenih osoba koji se nalaze na evidenciji Birova za zapošljavanje Zeleničko-Dobrovskog kantona. U programu utroška sredstava u ministarstvu planirana su ova sredstva. Jedan je od programskih zadataka ministarstva i mi smo ponosni danas evo što smo potpisali ovakva vrstu i sporazuma i programa. Radi se znači o zapošljavanju 22 asistenta na Univerzitetu u Zenci na organizacionim jedinicama. Ministarstvo za rad i evo vlada Zeleničko-Dobrovskog kantona će sufinansirati iznos od 1000 konvertibilnih maraka za dio neto plate i dio doprinosa. Ostalu razliku će snositi Univerzitet u Zenci. Program za zapošljavanje evo nezaposlenih osoba koji se nalaze na evidenciji vršit će služba za zapošljavanje, mi ćemo ta sredstva prebaciti u kompletnosti službe za zapošljavanje, ona će refundirati prema univerzitetu onako kako budu trebovali ta sredstva. Služba će pratiti realizaciju tog programa u obavezi da izvještava ministarstvo na mjesečnom osnovu po pitanju realizacije. Evo, krajem godine, odnosno završetka tog programa, podnijeti će izvještaj onako kako je bilo i planirano. Nadam se da će evo, univerzitet uspjeti ovo realizovati početkom, evo reću, akademske te godine. Želim puno uspjeha i nadam se da će ovo biti kontinuitet rada i ove vlade i narednih vlada koji budu ovdje u Zeleničko-Dobrovskom kantonu. Evo, znači što se tiče ovog javnog poziva kojeg smo danas i sporazum potpisali ovdje u ministarstvu, mislim da će uskoro u dogovoru i sa univerzitetom, ministarstvom objava ići na web stranci, tako da će biti upoznati svi oko ovog programa i kad mogu da se prijave i koja je procedura i na koje obrasce, tako da neće biti problema oko te informacije koja će doći u svaki kutak Zeleničko-Dobrovskog kantona. Imate li na evidenciji birova dakle, dovoljno potencijalnih kandidata za slušajte, teško je sada reći, sve ovisi opet od kriterija univerziteta, to jest njihovih članica fakulteta koji kadar najviše, za kojim kadrom najviše imaju potrebe. Naravno da ima, samo je bitno da se prepoznaju te osobe koje se nalaze na evidenciji nezaposlene, da se prepoznaju, da se prijave, a i mi ćemo također preko svojih biroa rada inicirati, znači pozivima ako treba i telefonskim da informiramo te osobe da se mogu adekvatno prijaviti ko želi znači, da radi na jednom prestižnom univerzitetu kao što je u Zenci.